Kako bi izašli u susret svim svojim potrošačima i pacijentima, Apoteka Miletić Plus pokrenula je novu uslugu dostave lekova i ostalih proizvoda koji se mogu kupiti u ovim apotekama. Ova potreba za dostavom proizvoda javila se u vreme pandemije i posebno je korisna starijim sugrađanima i majkama sa malom decom. Od danas u našim apotekama vršimo besplatnu dostavu svih artikala za iznos preko 2000 dinara. Možete nas kontaktirati na broj u dnu ekrana. Dostava se vrši svakog radnog dana do 15 časova ukoliko se poruče artikli istog dana od 9 do 12 časova. To je novina u našoj apoteci, tako da se nadamo da će biti dobro ispraćena. U apotekama Miletić Plus trude se da pacijentima obezbede sve potrebne lekove i medicinska sredstva i to uz razne pogodnosti plaćanja proizvoda. Skrećem pažnju našim kupcima i na pogodnosti što se tiče plaćanja, kao što su odloženo plaćanje čekovima građana. Našim penzionerima nudimo mogućnost kupovine na 6-mesečnih rata putem penzionog čeka, kao i kupovinu prizmenih aparata za kontrolu krvnog pritiska i glikemija na čak 12-mesečnih rata. Ono što je omogućeno i javnim preduzećima jeste plaćanje putem administrativne zabrane. U apotekama Miletić Plus od zaposlenih možete potražiti stručne savete u vezi sa primjenom lekova, dijetetskih suplemenata i medicinskih sredstava. Pored toga, o svim novinama u apotekama možete se informisati i putem novog sajta. Također bih željela da istaknem da pacijenti u svakoj od naših apoteka mogu zatražiti otvaranje kartice poverenja, gde prilikom kupovine i izdavanja lekova na elektronski recept stiču mogućnost na umanjenje računa. Na kraju bih željela da se zahvalim svim pacijentima i sugrađanima na poverenju i da istaknem da se radujemo zajedničkoj saradnji na obostrano zadovoljstvo. Naš stručni kadar je otvoren za sve moguće konsultacije, nedoumice ili nejasnoće u vezi sa primjenom lekova i medicinskih sredstava. Sve naše popuste, akcije i promocije možete također pronaći na novootvorenom sajtu miletićplus.rs. I šta da vam kažem, sem da vam želimo dobro zdravlje i da smo tu uvek za vas. Apoteke Miletić Plus u Obrenovcu se nalaze na 4 lokacije. U ulici Miloša Obrenovića broj 50, Vuka Karadžića 84 i u ulici Vojvode Mišića na brojevima 208 i 223. Pored toga, apoteke Miletić Plus nalaze se i u Bariču, Stublinama, Skeli i na Umci.